Dakle, Nebojša Sirković, Stefan Radović, Marko Milošev, Masađe i Dalibor Dodić, Partizan Bor. 4 takmičara. Prednja dupla biceps poza. Hvala. Idemo u relaks. Prednja latissimus poza. Hvala. Idemo u relaks. Treća poza. Bočna grudna poza. Ajmo malo podrške, ajmo malo podrške. Body Classic do 180 cm. Hvala, idemo u relaks. Četvrta poza, uporednog poziranja. Zadnja dupla biceps poza. Ajmo malo podrške, zadnja dupla biceps poza. Hvala. Idemo u relaks, hvala. Peta poza. Uporednog poziranja. Zadnja latissimus poza. Hvala. Idemo u relaks posle pete poze. Spremamo se za šestu. Pretposlednja poza uporednog poziranja. A šesta poza. Bočna triceps poza. Ajmo malo podrške. 4 takmičara Body Classic plus 180. Hvala. Hvala, idemo relaks. I posljedna sedma poza uporednog poziranja. Poza za trbušne mišiće i glutine. Idemo. Bravo. Hvala, momci. He told me how proud you were, but I want to live.